Gledate Sarajevsko jutro, 9 sati, 42 minute, 16 stepeni Celzijusa u našem gradu. Moj naredni gost, posljednji u ovom izdanju Sarajevskog jutra, gospodin Semir Efendić, načelnik općine Novi Grad. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Mi nismo baš uranili, ali eto, vi jeste. O, dobro, ne žalim se. Proteklih dana mnogo je bilo priče, evo i danas je aktuelna tema Turska i dešavanja u Turskoj, no vratimo se mi na naše lokalne probleme i rješavanja istih. Ovih dana i mjeseci, evo zadnjih, mnogo aktivnosti na području općine Novi Grad. Jučer smo i u našoj centralnoj informativnoj emisiji govorili o izgradnji te devete transferzale. Nemamo puno vremena, pa krenimo redom i logično da govorimo evo, o novim i razvojnim projektima u ovoj opštini. Pa evo, građevinska sezona je u punom jeku. Možemo reći da je dosta projekata aktivno. Građani imaju malo otežano kretanje kroz Novi Grad zbog gradilišta koja su trenutno aktivna, ali vrlo brzo će to da bude završeno i izgledat će puno ljepše. U toku izgradnja A transferzale, ja bi prvo nju spomenuo, ona koja veže aerodrom Sarajevo sa ostatkom općine ili grada Sarajeva, jedno zaista veliko impresivno gradilište. Mi smo jučer obilazili taj objekat koje košta negdje oko 6 miliona maraka i koje će promijeniti lice novog grada, jedna široka saobraćajnica sa šetnicama, biciklističkim stazama, onako kako to školski treba da bude projektovano. Prema našim očekivanjima ona bi trebala biti završena u ovoj godini i tada će zaista svi oni koji su do sad čuli za transferzalu, a nisu imali priliku proći tom trasom, vidjeti o čemu se u stvari radi. Zaista veliki objekat. Kad je u pitanju deveta transferzala, tu imamo otvoren tender za prvu fazu radova. To je također jedan od projekata koji mi čekamo desetljećima u Novom Gradu, koji bi trebao spojiti dva dijela općine. Negdje u narednoj sedmici bi trebao biti završen žalbeni rok kada je u pitanju odabir izvođača radova. Nakon toga potpisivanje ugovora je vjerovatno početak radova na toj prvoj fazi. Pored toga u toku je puno drugih aktivnosti vezani za saobraćajnice lokalnog tipa, rekonstrukciju trgova i tako dalje, ali možemo u nastavku. O svemu pomalo, naravno, dom zdravlja u toku. Novi Grad, Kumrovec, nažalost, to je jedan od projekata koji nas je poprilično zamorio. Da ga je vodila općina Novi Grad, to bi davno bilo završeno, kao i sve drugo što mi vodimo samostalno. Ovdje je bilo puno učesnika u tom poslu. Mi smo jedan od tri sufinansijera. Potpuno četvrti subjekt je nosilac tih aktivnosti Dom zdravlja i na kraju Zavod za izgradnju kantona Sarajevo kao peti vrši nadzor. Imali smo jedan problem u 2015. godini, da skoro cijelu godinu dana zbog pokušaja smjene tadašnjeg direktora Zavoda za zdravstveno osiguranje Kenana Crnkića, koji zato to nije htio da potpiše ugovor o nadzoru, smo izgubili skoro godinu dana. Ove godine to išlo isto tako sporo, pa smo onda nakon jedne intervencije zajedno sa premijerom kantona Sarajevo i odgovornim ljudima iz javne ustanove Dom zdravlja, izvođačima bili, da kažem, slobodno zaprijetili ukoliko ne intenziviraju te radove da će ugovor biti raskinuti. Zadnja dva mjeseca su radovi napredovali u značajnoj mjeri. Imamo obećanje izvođača da će do septembra ili početka nove školske godine objekat biti završen, u smislu da on može da bude otvoren. Ostaće još nešto vanjskog uređenja koje se može raditi i nakon što se objekat otvori. Bitno je da bude otvoren od jeseni, s obzirom da, evo sada kažem, juli i avgust, ljudi su uglavnom pa, i na godišnjim odmorama. Generalno, najveći problem da. Je zimski period. Da. Tada se i pojavljuje veće gužve u domovima zdravlja i tako dalje. Ali evo, prošle sedmice u petak smo otvorili jednu novu ambulantu u naselju Aneks na našoj općini. To je vjerovatno i najstarije naselje u općini Novi Grad kada je u pitanju kolektivno stanovanje. Zgrade su građene 60. godina. Poprilično u tim zgradama i populacija starija, shodno tome i kada su tu počeli da žive. Pored toga imamo veliki dio individualnog stanovanja, oko 4.500 ljudi u aneksu. Jednom dobrom akcijom zajedno sa jednim našim privrednikom u protekle dvije godine smo uspjeli izgraditi ambulantu i staviti u funkciju. Mislim da bi u toku ove sedmice trebala početi sa radom. Mi smo svečano otvaranje imali u petak. Oni očekuju još ugradnju alarmnog sistema i čini mi se nabavku neke informatičke opreme. U stvari ona je već nabavljena, ali čekaju njenu isporuku. Do kraja ove sedmice taj objekat bi trebao početi sa radom, što će jedan broj ljudi koji su do sad koristili usluge centralnog doma zdravlja daće im mogućnost da to rade u svom lokalnom naselju, pa će time gužve biti manje. Da. Osoba ste koja ne voli da bude hvaljena, da ga hvale, pa vas zato neću ni hvaliti. Uostalom, živim u opštini Stari Grad, ali u razgovoru... U razgovoru sa biciklistima zaista su vas pohvalili. To je još prošlogodišnji projekt izgradnja biciklističkih staza na teritoriji opštine Novi Grad, najduža u principu. Vrlo su bili zadovoljni urađenim i nadaju se da će jednog dana cijelo Sarajevo, barem ova gradska saobraćajnica, imati spojenu biciklističku stazu.
Pa ovaj centralni dio općine uz bulevar Meše Selimovića prošle godine biciklistička staza završena u saradnji sa gradskom upravom i direkcijom cesta. Bio je plan da se radi na drugim općinama, ja ne znam sad tačno zašto je to zastalo u općini Novo Sarajevo i tako dalje, ali vjerujem da će se i to nastaviti. Ali se je pokazalo zaista da kada su u pitanju biciklisti pa i rekreativci, da ona je u potpunosti ispunila svoju funkciju. Ona čak povezuje i centar Safet Zajko, koji u zadnje vrijeme ima jako puno posjetilaca sa ostatkom grada. Imamo čak i ovaj projekat Next Bike gdje su postavljena javna bicikla za korištenje na dvije lokacije u općini Novi Grad i na još nekim lokacijama u drugim općinama. Mi smo sada započeli projekat izgradnje biciklističke staze prema Dobrinji u jednom pravcu koji vodi desnom stranom 10. transverzale od Neđarića prema kružnim tokovima na Dobrinji, kružnom toku koji je sada u izgradnji. I A transverzala o kojoj sam govorio, ona u sklopu sebe, kako bih rekao, ima već projektovanu biciklističku stazu sa obje strane, saobraćajnice, čak fizički odvojenu zelenim pojasom od ostatka šetališta, tako da mi ćemo još u ovoj godini spojiti biciklističku stazu koja ide kroz centralni dio općine sa onom na A transverzali i u jednom pravcu prema Dobrinji iz razloga što nismo imali više sredstava, ali u narednoj godini planiramo i drugu stranu dovršiti, tako da ćemo taj dio, kada je u pitanju biciklistički saobraćaj, znatno unaprijediti, ali može se slobodno reći da je ona i uljepšala lice naše općine sa tom biciklističkom stazom. Taj pojas od saobraćajnice izgleda puno ljepši. Mi smo pored biciklističke staze od Otoke do Neđarića zasadili kompletnom dužinom takozvani brzo rastući tadžikistanski brijest, jednu vrstu žive ograde koja raste veoma brzo i ona se već može vidjeti. A kad je u pitanju pravac prema Dobrinji, tu smo prije dvije godine zasadili drugi drvored, tako da sve to sad ima neki drugačiji smisao. I kada je u pitanju ova glavna saobraćajnica, platani koji su zasađeni prije nekih 15 godina su tek sada u pravom smislu narasli da oni predstavljaju jedan prirodni ambijent za šetalište i biciklističku stazu, tako da je to na neki način, zahvaljujući tome što su neki ljudi prije nas razmišljali na pravi način, imamo tu jedan sada već kvalitetan zeleni pojas uz glavne saobraćajnice u općini Novi Grad. Centar Safet Zajko je dokazao, sama izrada tog centra sportsko-zabavnog, odnosno rekreativnog centra, da se i stari napušteni objekti mogu iskoristiti na jedan kvalitetan način. Ja sam posebno vezan za ovaj centar jer sam dosluživao vojni rok još tada u vojsci Federacije BiH i nekako sam emotivno vezan za taj prostor. Radi punom parom, građani su, koliko vidim, zadovoljni i zaista mi tako nešto je trebalo. I puno više posjeta u tom objektu nego što smo mi očekivali dok smo ga gradili. Naročito u večernjim satima u ljetnom periodu su gužve, ali evo imamo tu i dobre vijesti da ćemo mi uskoro, kako je najavljeno na samom početku, mi smo u početku otvorili nešto manje od 50% cijelog tog kompleksa, pa smo u ovoj godini otvorili nekih dodatnih možda 2 hektara sa dječjim igralištima. Trenutno u toku izgradnja teniskih terena, 2 teniska terena i nekoliko, mislim, 5 malih, odnosno stolova za stoni tenis. Također, u toku je procedura izbora izvođača za izgradnju 2 vještačka jezera sa šetnicama, zapravo jednog cijelog novog dijela od neka 2,5 hektara koji će biti stavljen u funkciju vjerovatno u septembru ili nekad na jesen ove godine u zavisnosti od dinamike tih radova. Tako da ove gužve koje povremeno imamo u večernjim satima će vjerovatno dijelom biti rasterećene samim proširenjem kompleksa. Ali evo, ono što je definitivno da su građani u tom objektu pronašli nešto za sebe i važno je za naša velika naselja kao što su Dobrinja, Alipašino polja, ali i sva druga, obzirom da ima gosti iz cijelog Sarajeva, da ima tako jedna rekreativna zona. Naročito je interesantna za sve ljude sa djecom, za porodice, obzirom da je prostor dosta čist, uređen, zagrađen. Tako da nema ni pasa lutalica, nema automobila, nema ništa što bi moglo ugrožavati sigurnost, higijenu. 24 sata je pod nadzorom. Uglavnom to su ljudi, građani već vidjeli, mada i danas ima oni koji mi kažu da evo tek smo bili prvi put nakon godinu dana, ali on je u svakom smislu ispunio svoje očekivanje. Gledamo te inserte. Evo ja živim u opštini Stari Grad, naravno mnogo je manja od opštine Novi Grad i manje je prostora, ali ja bih volio barem jedan dječji park u opštini Stari Grad. Ima nekih naznaka da će se to desiti u blizini nad kuće. No sad da ne prelazimo na drugu opštinu, ostanimo ovdje u Novom Gradu. Šta je ono što najviše opterećuje, evo konkretno vaš rad i sve ove radove? Činjenica je da živimo sada u jednom drugom sistemu, ne onom bivšem kada je država nešto odluči i dođu bageri i radi se. Da li što predstavlja najveći probleme, evo konkretno u vašem poslu? Imovinsko-pravni odnosi, tenderi, komplikovane
procedure, kako to sve funkcioniše. Ja sam svjestan da izgraditi nešto ovako nije tako jednostavno, da je tu mnogo problema koji možda šira javnosti nije upoznata. Pa, dobro ste to primijetili. Stvarno, naš sistem uprave i administracije je zaista komplikovan. Puno je zakonskih rješenja koja se između sebe ne slažu u potpunosti. Zatim, puno je institucija sa kojima se nešto mora uskladiti, ne znam, od općinskog, kantonalnog, federalnog, državnog i nekih raznih instituta, zavoda i tako dalje, za bilo koju građevinsku saglasnost. Ja sam imao običaj reći, kada sam vidio kod svojih kolega kada urade urbanističku saglasnost, da im ta saglasnost sa spiskom svega onoga što treba neko da uradi da bi dobio dozvolu izgleda kao haška optužnica. Pa mi oni onda kažu da mi ne možemo raditi ništa jer je zakon propisao da nekome treba vodna saglasnost, naknadna, prethodna, elektrosaglasnost, komunalnih preduzeća, geoistraživanja, imovinsko-pravni odnosi, potpuno posebna oblast i tako dalje, ali jednostavno stanje je takvo kakvo jeste. I u stvari ovo što mi radimo je na neki način u velikoj mjeri na mišiće, ogromnim naporima, zalaganjima. Mi evo, kada su pitanje izgradnja transverzala koje imamo na Novom gradu, imali smo dva kružna toka na šestoj koji su završeni, osim pumpe za vodu koja se treba izgraditi, a transverzala i devete. Mislim da već duže od godinu dana svake sedmice u općini Novi grad ima sastanak na tu temu tih transverzala. On je utorkom, bukvalno centimetar po centimetar se rješava tih trasa sa imovinsko-pravnim odnosima, pristupima, saobraćajnica i tako dalje, što značajno usporava. Nekada ranije bilo je dovoljno da se donese rješenje o eksproprijaciji, čovjeku se to rješenje uruči i počne se raditi. Sada su nekad potrebne i godine da bi se došlo do neke izgradnje, do nekog postupka u kojem je riješeno sve. Tako da imam često običaj reći onog momenta kad počne, za mene je projekat završen. Jer sam riješio većinu, odnosno riješili smo većinu problema koji su bili potrebni da bi se došlo do početka njegove realizacije. I to je poprilično teško. Ja se nadam da će nekim novim zakonskim rješenjima to biti popravljeno. Ružna je slika što mi, kako koje novo zakonsko rješenje dobijemo, ono je gore od prethodnog. I mi sada evo imamo u toku, na narednoj sjednici u ponedjeljak Parlamenta Federacije bi trebao biti usvojen nacrt zakona o premjeru i registraciji nekretnina koji je sada u nacrtu, ali ako bi se usvojio u tom obliku, on potpuno devastira pravni sistem federacije, naročito kad su pitanje imovinsko-pravni odnosi, registracija. Da li se može uputiti apelacija Ustavnom sudu? Ja mislim da može jer je taj zakon neustavan. Ali će nam to oduzeti značajan vremenski period. Taj zakon je apsolutno neustavan jer on kaže da je nadležnost lokalne zajednice kada je u pitanju oblast upravljanja zemljištem, premjera, registracije nekretnina, ali ovdje je problem što on ukida sistem zemljišnih ureda u sudovima i katastra u općinama i sve to premješta u neku treću ustanovu za koju eto neko kao misli da će raditi bolje nego što radi sud sa svim iskustvom i općina sa svim što ima. Zapravo to je oblast u kojoj mi ne tražimo takvu vrstu reforme. U pitanju je potrebno uraditi nešto drugo, zapravo samo uskladiti podatke grunta i katastra koji su, što je onemogućeno već nekih 15 godina zakonskim rješenjem, takozvano izlaganje koji bi to uskladilo i mi ne bi imali nikakvih problema. To je puno jednostavniji zahvat nego ovo što je pripremljeno. I evo, mi smo u Novom gradu i sad zajedno sa nekim drugim općinama pokušavali ukazati na to, skretali pažnju našim parlamentarcima i radit ćemo to i dalje, ali evo, ponekad imamo tu situaciju da zakonska rješenja koja se usvajaju budu gora od prethodnih, da budu štetnija i na neki način previše da kažem, dobro razumijem, a da je potrebno i kontrolisati sve, da zakon treba da kontroliše, ali mi imamo takvo jedno nepovjerenje u svemu što radimo od svih institucija u društvu da ponekad moji pomoćnici kažu da desnom rukom pišemo ovo što radimo, a lijevom nekom objašnjavamo što mi to radimo, zašto. Neprekidno neko pita, postavlja, dajemo informacije, dajemo pristup informacijama, objašnjenja razna, tužilaštva, policije, svak se nešto zanima kad neko nešto radi. U tom ispadne da je najjednostavnije ništa ne raditi i onda vas niko ništa ne pita, šta god počnete raditi. Ima ih 10 koji imaju svoje prijedloge, rješenja, sugestije, primjedbe, zahtjeve i mogu reći da je zaista ambijent nije dobar za rad. Mi ovo što radimo, bili smo odlučni da dokažemo da se može napraviti iskorak naprijed i bez obzira na sve ove prepreke, mi smo napravili puno posla, mogli smo napraviti i puno više da ih nije bilo, ali mislim da u nekom narednom periodu treba ambijent za rad popravljati, uvezivati institucije. Ja se slomih da objasnim za nekom instituciji, kantonalnoj zavodu, direkciji i ministarstvu da smo mi u stvari isto. Da smo mi s jedne strane država, s druge strane građani. Mi sad imamo problem sa Zavodom za izgradnju kantona Sarajevo oko zemljišta za bazen na Dobrinji koje bi oni da nam prodaju.
A mi smo, u stvari, to je državno zemljište koje je igrom slučaja je uknjiženo na zavod nakon što je on pripao kantonu, a prije rata je bio formiran od gradova, od općina u gradu Sarajevu. One su kupovali zemljište u zajednički fond. I je to opet posla za sud. Pa ne znam da li će biti za sud, ali možda će biti eksproprijacija i tako dalje, ali nemamo tu suglasnost od strane institucija. Pojave se različiti politički subjekti u njima, pa onda jedni drugi ometaju. Ali evo, mi smo, uprkos svemu tome, vjerujem, uspjeli da uradimo puno, da napravimo puno. Pa eto, nadam se da ćemo i ove ostale probleme u nekom narednom periodu rješavati bolje. Puno se radilo i u protekloj godini, evo i u ovoj godini. Kako se nosite sa pojedinim kritikama da su ovo takozvani predizborni radovi? Pa ne obraćam puno pažnju na to. Mi ove 4 godine radimo jednakim tempom. Naučili smo se i mi malo da kroz svu ovu šumu propisa malo završimo ranije, pa smo, ne znam, u proteklim godinama te procedure javnih nabavki završavali nekad pred kraj ili sredinom ljeta, jer ih nismo u najboljoj mjeri bili savladali kako, šta sve možemo uraditi da to bude na vrijeme gotovo, možda kako koja godina da uspijevamo ranije završiti. Zapravo, budžet je svake godine usvojen pred novu godinu. I faktički, što se tiče budžeta, realizacija projekata može započeti, ali sve ove druge procedure traju. E sada, što ih ranije započnemo, radovi ranije započnu. Možda da smo ove godine uspjeli jedan mjesec dana to sve pomjeriti unaprijed, ali ne znam da li ima neki naših gledalaca koji prate Facebook. Recimo, ja sam gledao prije 2-3 dana na profilu koji se vodi vezano za mene kao načelnika, da je 2013. Kada nisu bili izbori, objavljeni su neki albumi sa fotografijama, recimo mjeseca oktobra, u kome je apsolutno cijela općina bila obuhvaćena nekim radovima. Tako da, ne znam, mislim, manje je to broj ljudi koji na takav način komentarišu. Puno veći broj ljudi je koji razumiju i vide da sve ovo što radimo, da je zapravo to kontinuitet koji smo počeli još prije 4 godine. Hvala vam lijepo na gostovanju. Puno uspjeha želimo u vašim daljim nastojanjima i aktivnostima. Evo, da od opštine Novi Grad napravite jednu još ljepšu, kvalitetniju i za život ugodniju opštinu. Hvala vam. Hvala vama i vašoj TV kući koja prati dešavanja na lokalnom nivou u svim općinama, pa tako i općini Novi Grad Sarajevo. Bio je to gospodin Semir Efendić, načelnik općine Novi Grad. Kolege, je li kraj emisije? Jeste. Gledali ste Sarajevsko jutro. 1 minuta do 10 sati, temperatura 17 stepeni Celzijusa. Danas će biti lijep, topal, sunčan, ugodan dan. Ostanite dalje uz program televizije Sarajevo.